Ove godine u čarolijama Zimzograda imaće priliku da uživaju i dobojlije. U toku je nabavka kućica, a ova zimska manifestacija počeće od 15. decembra u Gradskom parku. Na toj lokaciji ove godine biće postavljeno i klizalište. Dogovaramo o načinu i o nabavci onih svih kućica i sadržaja koji bi trebao da sadrži sam zimski grad i ja na radost, znači i moju, ali siguran sam i svih sugrađana da ćemo se potruditi ove godine da to bude nakon, da kažem, pošto je prvi put na jednom prikladnom nivou, ali svakako da ćemo sve sugestije i ono sve što možda i ne uradimo baš onako kako bi svi željeli, sigurno naredne godine ispravljati, ali mislim da je nešto što je potrebno gradu Doboju i gdje će naši najmlađi sigurno uživati. Mislim da će ova godina biti zaista zanimljiva, pogotovo za naše najmlađe sugrađane, imajući vidu da ćemo imati Zimzograd i evo očekujemo od 15. decembra i zvanično da otvorimo, odnosno proglasimo otvorenim Zimzograd. Ove godine klizalište će biti u samom centru grada, u Gradskom parku, tako da će i to biti još jedna dodatna atraktivnost i zanimljivost i jako mi je drago eto što razmišljamo i onim našim najmlađim sugrađanima. Dobojlije će u novu godinu moći da uđu u slavlje na otvorenom. Sa kojom muzičkom zvijezdom će građani ući u novo ljeto u gradskoj upravi još uvijek ne otkrivaju. Doček nove godine na otvorenom bit će organizovano na novoj lokaciji. Bina će biti postavljena ispred zgrade opštine, a ulica koja će biti zatvorena je upravo ta Hilandarska, koja od, da kažem, ugla kod Centra za kulturu do Doma vojske će biti zatvorena i ona neće sigurno ometati, da kažem, saobraćaj i može i duži period biti zatvorene, ali nije nešto frekventna. Sigurno će zajedno sa kompleksom Zimzograda i klizališta dati jednu novu dimenziju, jednu cjelinu za novogodišnje praznike. Biće ovo prilika da se promovišu i lokalni privrednici kao i udruženja koji će predstaviti svoju bogatu ponudu na štandovima Zimzograda.